Vidoje Drandarević, član gradskog veća zadužen za socijalnu politiku grada Užica, kaže da je početkom ove godine znatno povećan broj građana koji se obraćaju za neku vrstu pomoći, što ranije nije bio slučaj. Ja moram da apelujem na stanovništvo da budžet podmiruje one potrebe te su tamo tačno definisane nekim pravilnicama i nekim zakonima. Tako da ako mi finansiramo recimo narodnu kuhinju, ako finansiramo lunch pakete, ako finansiramo higijenske pakete, mi ako finansiramo nabavku ogreva tamo za socijalno ugroženo stanovništvo preko Centra za socijalni rad, znači mi te sve naše sugrađane šaljemo ili u Crveni krst ili u Centar za socijalni rad. Drandarević dodaje da socijalno ugroženo stanovništvo koje ne dobija pomoć preko navedenih institucija, sredstvo može dobiti iz tekuće budžetske rezerve kao trenutnu jednokratnu pomoć. Sve veći broj naših sugrađana se javlja upravo sa ove pozicije da dobije pomoć, što u nikom slučaju koje ta visina te pozicije ne može da zadovolji sve te potrebe. Postavlja se pitanje da li se u našem gradu sve više povećava broj građana koji su u stanju socijalne potrebe. Poslednji podaci govore da trenutno više od 300 lica prima neku vrstu stalne socijalne nadoknade.